Dobar dan, dobrodošli u Link. Naš gost danas je generalni sekretar Udruženja banaka Crne Gore, magistar Bratislav Pejaković. Moje ime je Gorica Vukićević. Od ovog momenta znate, već možete nas pratiti na našoj televiziji, ali i pratiti preko našeg portala kojeg uvijek preporučujemo sa jasnim razlogom, jer je jedan od najboljih ili bolje reći najbolji. Možda se i vi slažete. Dobar dan, dobrodošli. Lijepo rečeno, hvala na pozivu. Pa negdje ako smo uvijek aktuelni i ako smo u trendu pravih i blagovremenih informacija, čini se da imamo pravo i da kažemo nešto pozitivno i o sebi, ako iza toga stojimo. Za vas... Potpuno se slažem. Hvala vam. Za vaše udruženje banaka, gospodine Pejakoviću, često kažu u narodu, možda zbog nerazumijevanja, ali evo vi ćete nam pojasniti, oni samo štite banke. Pa slušajte, i samog naziva i možete... I zastupaju i nikako nisu za ovaj narod. Ne, to ne može da se kaže. Dobro. Dakle, Udruženje banaka, kao što mu ime kaže, mi smo zastupnici, prezenteri i vršimo prezentaciju poslovnih banaka. Dakle, sve registrovane banke u Crnoj Gori su članice Udruženja banaka Crne Gore i obaveza Udruženja banaka jeste zastupanje banaka u saradnji sa Centralnom bankom, sa Ministarstvom financija, sa međunarodnim institucijama, sa udruženjima iste vokacije u inostranstvu. Dakle, radimo na propisima, zakoni propisi koji se tiču poslovanja banaka. Prilikom izrade imamo 15 komiteta u okviru poslovanja našeg udruženja, gdje su uključeni profesionalci iz komercijalnih banaka, tako da tretiramo sva pitanja koja se tiču poslovanja banaka, od računovodstvenih do međunarodnih standarda, do rizika, implementacije Basela 3, koji je stupio na snagu 1. januara prošle godine, izrade novih zakona, podzakonskih akata, platnog prometa, unutrašnjeg, spoljnjeg, znači sve ono što se tiče poslovanja banaka, sve to prolazi kroz udruženje banaka i gdje prezentujemo usaglašene stavove naših članica. Tu je suština, sigurni smo, činjenice i istina, to je nešto što je podloga uopšte vašeg angažmana. Imamo mnogo tema i nadamo se da ćemo zadržati vašu pažnju, kamate, rast kamata, inflacija, sve to što je ekonomska situacija u Crnoj Gori i ona svjetska koja se preliva na ovaj naš mali sistem. Ali kad smo već počeli o vašem angažmanu i da kažemo o tom odnosu klijent banka, šta se događa sa tužbom CEZAP-a? Nismo negdje čuli pojedinosti. Možete li nas posjetiti i prosto da iz tog slučaja vidimo kakve to posljedice može da ima uopšte na cjelokupni taj sistem odnosa oni koji kreditiraju i oni koji uzimaju kredit. Dakle, banka. Hvala vam na tom pitanju, jer puno ima nerazumivanja i u javnosti. Ja razumijem i medije sa bombastičnim naslovima. Oni žele da privuku određenu target grupaciju za čitanje njihovih medija, da li su to pisani ili televizije i tako dalje. Dakle, radi se o tome da je pokrenuta tužba protiv jedne banke, ali to bi se odrazilo na poslovanje svih banaka. Dakle, radi se o tužbi protiv načina obračuna provizije prilikom zahtjeva za kreditiranje. Dakle, takozvani fee za obradu kreditnog zahtjeva, koji se kreće od 0,5 do 1,7, kao što su stavili prilikom kreditnih zahtjeva. To je jedan obligacioni odnos. U predugovoru, prilikom razgovora sa bankarom, vi ste upoznati sa svim stavkama koje utiču na cijenu kredita koji treba da povučete. Dakle, to je propisano i zakonom, što regulator kontroliše kroz efektivnu kamatnu stopu. Efektivna kamatna stopa u sebi sadrži kompletnu strukturu troška koju ima klijent prema banci. E sada, ono što su stavili po znak pitanja, to je
način na koji se obračunava ta nadoknada, da li to može u procentima da se obračunava ili ne, i da li je to prikazana struktura troškova. Kao što sam rekao, struktura troškova je prikazana. Neko banalizuje to pitanje pa kaže koliko je papira potrošeno u instituciji da bi se obradio jedan zahtjev. Ne, to nije to, nego to su kompletne procedure, angažovane ljudstvo u bankama, izvor sredstava, interne procedure, evaluacije razne, tako da trošak naravno postoji i trošak raste sa iznosom izloženosti. Dakle, ne možemo sagledavati sa istog aspekta kredit od 1000 eura i kredit od 100.000 eura. Dakle, ono što treba mi da gledamo, da pratimo međunarodne standarde i na kraju krajeva ono što ljudi vole da vide u regionu što se dešava. Dakle, veliki problem je u bankarskom sistemu i generalno u sudskom sistemu u Srbiji napravljen ovakvim tužbama. Sada da ne ulazimo sve koliko je to godina trajalo. Da, konkretno zašto? Upravo je bila tužba za nadoknadu, za obradu kreditnog zahtjeva i za osiguranje kreditnih potraživanja. 2018. godine Kasacioni sud je donio stav kojim je pojašnjavano da banke imaju pravo da naplate nadoknade i ukazivanje koja je to struktura troškova. Međutim, i pored toga stava bilo je sudova u Srbiji koji su presuđivali drugačije, tako da imamo dopunu prošle godine Kasacionog suda u Srbiji gdje je pojašnjeno na koji način. Tako da čak i one pravosnažne presude koje su bile za oko 30.000 klijenata koji su povukli određena sredstva to što su platili nadoknadu prema bankama, sada su u obavezi da vrate bankama uvećanu za zateznu kamatu i za troškove sudskih postupaka. Možemo li da pojednostavimo za naše slušalce i gledalce da bismo i druge teme dotakli? Dakle, taj trošak mora da postoji. Taj trošak on postoji. On je jasno izražen, ili tako? Tako je. I raste u zavisnosti od tako kredita. Je. I možemo paralelu da uzmemo. Imate advokatske tarife, gdje se obračunava procenat. Imate sudske tarife, imate kod vještaka, imate kod prodaje nekretnina. Svuda je prisutan procenat. Da, i tu dakle, vidite problem, da i uprkos presudama ali, ako može da dođe do negativnih kolebanja. Slušajte, ja tu ne vidim problem jer znam što ću konačno da bude, kakva će biti konačna odluka. Iako imamo jednu presudu Osnovnog suda u Podgorici koji nije u prilog banaka. Da pročitam, da ne bude da pogrešno tumačenje da imamo. Da, samo kratko da je li da puno još tema. Dakle, u toku realizacije ugovora o kredite mogu biti iskazani u procentualnom iznosu i naplaćuju se samo kroz obračun efektivne kamatne stope. Banka nije dužna da posebno dokazuje strukturu i visinu troškova koji su obuhvaćeni zbirnim iznosom troškova kredita navedenim u ponudi koju je korisnik kredita prihvatio zaključenjem ugovora o kreditu. To je stav Vrhovnog kasacionog suda u Srbiji. Dakle, ovo je samo ukazivanje na ono što imamo u regionu. A onda možemo da se pozivamo i na presudu Evropskog suda koji direktno je rekao bez ikakve sumnje da banke imaju pravo naplate nadoknade uz ukazivanje na troškove. I nemojte zanemariti one ugovore i sitna slova. A nema više sitnih više slova. Znate o čemu se radi. Možemo oni nas i upozore, razgovaraju, pročitaju, tako da to sve ide nekim svojim tokom. Nema sitnih slova. Digitalizacija uradila svoje. Na internetu možete na sajt svake banke da izađete da vidite koji su to troškovi od platnog prometa do određenih kredita i tako dalje. A imate i presude Vrhovnog suda i Austrije i Češke koji su u prilog bankama. Jedva čekaju da naši gledalci i slušalci da čuju da li će rasti kamate, ali da ne zaobiđemo funkcionere. Molim vas, eksperti Savjeta Evrope predložili su zakon o sprečavanju korupcije koji uređuje sukob interesa. O tome će biti riječi danas na jednom skupštinskom odboru. Da skratimo, do uvida u bankarske račune i bez saglasnosti funkcionera. Šta jedan bankar kaže za to?
Mogu vam reći, bankarska tajna je nešto što je neprikosnoveno u bankarskom poslovanju. Imate opet međunarodne standarde, takozvani GDPR, koji ukazuje na koji način mogu određeni podaci da budu prikazani. Osnova je svega da imate saglasnost vlasnika računa da bi se dali uvid. Naravno, sudski zahtjevi tužioca, to je sa strane, ukoliko je pokrenut neki postupak. Dakle, ono što ja nisam čitao dokument, ne znam o čemu se radi, ali sugerisao bi ipak da se uključi saglasnost određenog funkcionera. Ukoliko postoji nekakva sumnja, osnovana sumnja, onda kroz postupak određeni, što je sudskim postupkom propisano, da se to ispoštuje. Dakle, da ne radimo prečice i ono što nije standard u svijetu. Da, i evo, najvažnije pitanje. Euroribor, je li 3,008, nešto što je dosta važno, obećava da će biti možda i snižavanja kamatnih stopa, ali u ovom momentu kakva je situacija na tržištu? Situacija je takva da mi imamo euro kao zvaničnu valutu, tako da moramo pratiti politiku Evropske centralne banke, a i sva da ne imamo, imate kamate i kredite koji su indeksirani u stranoj valuti, koja se vezuje obično za euro ili za dolar. S obzirom da je većina kredita, odnosno krediti koji su dati uz varijabilnu kamatnu stopu, tu možemo očekivati, nažalost, i dalji rast. Ono što je pozitivno u kompletnoj priči jeste da je inflatorni pritisak malo manji nego što je bio u zimskim mjesecima. Dakle, u decembru imate 9,2%, a u novembru je bilo 10% na nivou eurozone. Tokom ove godine Evropska centralna banka vidi da će biti na nekom nivou 6,8%, naredne godine 2024. na 3,4 i 3,6, da bi tek 2025. godine mogli da očekujemo da se dođe do neke ciljne target kamatne ove stope, te osnovne stope oko 2%. Iako oni predviđaju da će biti inflacija 2,4% 25. godine. Ovo sam vam sve rekao da ipak imate neku percepciju kako bi se kretale kamatne stope, osnovna Euribor. A da pojasnimo vašim gledaocima i slušaocima, Euribor je prosječna kamatna stopa koja se postiže na međubankarskom tržištu velikih banaka, a onda od kvaliteta određene banke ide i ta cijena. Koja, da li je, u stvari, tako je, pozajmljuju novac. Tako je. I imate dnevnu, imate dekadnu, imate mjesečnu, tromjesečnu, šestomjesečnu i godišnji Euribor. Obično se u bankarstvu uzima šestomjesečni za te duže, duže periode vraćanja kredita. Ono što se uradilo u Crnoj Gori, evo, udruženje, da ne bude da štiti samo banke. Mi smo početkom prošle godine izašli u javnosti i najavili šta može da se dešava sa Euriborom i ukazali klijentima koji imaju kredite sa varijabilnom kamatnom stopom da mogu da očekivaju lagano povećanje. Naravno, javnost je reagovala, klijenti su nakon toga se javili u bankama i na koji način su banke izašle u susret. Dakle, imali ste mogućnost da pređete iz varijabilne u fiksnu kamatnu stopu. Kad imate kredit pod fiksnom kamatnom stopom, ukoliko redovno vraćate uredno svoje obaveze, ta kamatna stopa se ne mijenja. Dakle, do kraja ugovora vi ste sigurni i predvidljivo imate kolike će vam rate biti iz mjeseca u mjesec. Sa varijabilnom kamatnom stopom, nažalost, sama banka ne može da utiče, nego imate taj fiksni dio plus varijabilni. Da podsjetimo, u zadnjih 11 godina krediti koji su bili sa varijabilnom kamatnom stopom, ti klijenti su bili u prednost u odnosu na klijente sa fiksnom kamatnom stopom, jer su im kamatne stope bile mnogo niže, a samim tim i anuiteti. Ono što interesuje vaše gledaoce,
jeste da li će još rasti Euribor. Najave su, a to opet zavisi sve od makroekonomskih pokazatelja, da li će biti nekih egzogenih faktora, nažalost imamo rat u Evropi, da li će onda da umine, da li će doći do mira između Rusije i Ukrajine ili neće. Jer moramo podsjetiti vaše gledalce da su to dvije zemlje sa ogromnim resursima prirodnim u pogledu i energenata i žitarica, koji bitno utiču na bilanse kako hrane, tako i cijene energenata kako u Evropi, tako i u svijetu. Dakle, to je jedan faktor na koji teško može da se utiče, ali ono što su pozitivni podaci jeste da imate punu uposlenost u Evropi i u Americi, gdje se nekako prate, jer se prelivaju sredstva tamo gdje su malo skuplja, jer svijet je postao globalno selo, tako da sve su informacije na dlanu i vi prema tome se postavljate. I u konačnom ćete, šta kažete? Da li će u rasti? Konačnom, nažalost, mislim da će u martu biti opet povećanje. Okay. Koliko će biti? Da li 0,25, da li 0,5? Biće povećanje. Biće povećanje još jedno za očekivati prema najavima predstavnika Evropske centralne banke do juna, a onda se nadamo da će na tom nivou da stane. Koliko dug period, to ćemo da vidimo, jer ono što čega se plaše čelnici monetarnih institucija, to je stagflacija, dakle, da se isuviše ne umori sistem, da ne postane isuviše trom, da nema napretka, da nema rasta GDP-a, da nema određenog nivoa zaposlenosti i onda kada nastupi recesija, kao što imate sada povećanje osnovnih kamatnih stopa, nažalost kad dođe recesija, onda moraju drugi instrumenti da se, tada imate smanjenje kamatnih stopa. Dakle, kada će doći do smanjenja kamatnih stopa, Euribora konkretno kao osnovne kamatne stope, teško je sada reći, a svi se nadamo tokom sljedeće godine, već 24. da ćemo moći da osjetimo neke efekte jače postojeće monetarne politike u svijetu. Preporučujete li oprez? Naravno. Prilikom zaduživanja. Uvijek. I pazite, Jesu to sad neka rizična vremena? Rizična vremena za pojedinca. Sad ću vam reći, rizična vremena su uvijek za neodgovorne osobe. Dakle, vi morate prije svega da budete odgovorni prema sebi. I ne možete sada da pominjete sitna slova u 21. vijeku. Vi imate sve informacije raspoložive ukoliko ste zainteresovani da iščitate. I na kraju krajeva vi idete i razgovarate sa tim bankarom koji nije samo tu da vam proda određeni proizvod, nego da sagleda vašu situaciju, vaš bonitet i da kaže do kojeg nivoa vi možete da se zadužite kod određene banke. A šta sa zaduženjima na državnom nivou? Kamata 7,5%. Nažalost, to je suviše velika javna potrošnja, budžetom je predviđeno 700 miliona zaduženja, od čega 600 bi trebalo da bude kreditna podrška. Imamo MMF, imamo Svjetsku banku. To su prve asocijacije u javnosti da će biti smanjenje plata i penzija. Pa slušajte, šta kaže jedan bankar? Evo, imamo sa kredibilitetom. Imamo socijalna davanja koja su nikad veća u istoriji države. A sa druge strane, nismo upoznati potpuno sa izvorima odakle trebaju da se pokriju sva ta izdavanja, kako socijalna, tako i za uposlene u državnim upravama. Ne bi dobro bilo da dođe do neke krize, da ne možemo da servisiramo svoje dugove, jer bi se to odrazilo na kompletan, ne samo finansijski, nego ekonomski sistem i to niko ne želi da vidi takav scenarij. Odgovorna lica su u Ministarstvu financija, pretpostavljam da su sve sagledali, u ovom trenutku je rizik takav da finansijeri procenjuju da je to na nivou tom koje ste vi rekli.
Bilo je tu zaduženje i 5,5%, a i to je previše za državu. Sa druge strane, nisam potpuno u toj materiji, tako da ne znam koliko su iskorišteni mogućnosti kolaterala zlata koje postoji. Po vama, koliko bi trebalo da bude? Kamatna stopa? Da. Ja bih volio da bude 0%. To bismo voljeli, to je drugo. Ali koliko je realno? Neko vaše iskustvo, može li to da se u ovome trenutku izbalansira? U ovom trenutku teško, zato što je sami Euribor je preko 3%. Neka bude 3,5-4% do juna, jel? Deficit veliki, onda, socijalne davanja. Dakle, to je variabilna kamatna stopa. Da. E, na to morate staviti i fiksni dio. Prilikom određivanja cijene, osim izvora novca, cijene izvora novca, ogroman dio nosi u sebi rizik. Procjena rizičnosti plasmana onoga koji vam daje par. U ovome trenutku mi smo svrstani u tu grupu zemalja gdje je malo veći rizik i zbog toga imate i tu kamatnu stopu. Još jednom da se vratimo bankarskom sistemu, minut do kraja emisije. Izjavljivali ste sigurno i sada stojite iza toga da je u stvari to stabilan sistem u našoj državi. Bankarski sistem u Crnoj Gori, i to pokazuju podaci, ni to da je moj stav, je na vrlo, vrlo kvalitetnom nivou. Imate skoro 2 milijarde likvidnih sredstava. Šta znači likvidna sredstva? To je gotovina i sredstva koja brzo mogu da se pretvore u gotovinu. Dakle, to je jedna sigurnost za sve deponente, za sve klijente banke, da su njihova sredstva sigurna. Imamo li kapacitete da se kao država zadužimo kod banaka koje su u Crnoj Gori? Slušajte, tu je već drugi problem, jer banke rade po međunarodnim standardima i određeni nivo zaduženosti, izloženosti prema određenoj grupaciji, tako i prema državi, može samo da se trpi. To su, i regulator bi tu morao da reaguje. Dakle, imate zadnji podatak koji sam ja imao, preko 900 miliona eura zaduženosti, izloženosti banaka prema državi. Tako da je tu manji prostor, ali svakako imaju banke majke, međunarodno prisutne banke kako u regionu, tako i šire, tako da sa maticama može se pregovarati o zaduženju. Hvala vam puno za gostovanje i za ove korisne informacije koje ste dali, ali i vaše dragocjene ocjene. Moje ime je Gorica Vukićević, hvala što ste gledali Link i slušali, naravno.